Na Beogradskom sajmu turizma, koji se ove godine održava od 21. do 24. februara, predstavit će se nacionalne i regionalne turističke organizacije, turoperateri, turističke agencije, asocijacije i drugi predstavnici turističke privrede, koji će tokom 4 dana sajma održati prezentacije i druga prikladna dešavanja. I turistička organizacija grada Smedereva imaće svoju prezentaciju na najvećem događaju ove vrste na Balkanu. Organizovana je ugostiteljska ponuda uz degustaciju smederevskih vina podruma Janko Jeremić, a priču vodiča pratit će duo violina i gitara. U 2012. godini na Beogradskom sajmu turizma učestvovalo je 884 izlagača i više od 60.000 posetilaca, od kojih je preko 10.000 bilo poslovnih posetilaca. Internacionalni karakter sajma potvrđen je učešćem 277 izlagača iz 46 zemalja. Beogradski sajam turizma je jedan od najvećih događaja ne samo na Balkanu, već i u jugoistočnoj Evropi. Održava se preko 30 godina i ispunjava sve svetske poslovne standarde, stvara dobre odnose sa izlagačima, privlačeći veći broj posetilaca svake godine. I ove godine turistička organizacija Smedereva svojom prezentacijom na sajmu očekuje da privuče veliki broj posetilaca i uspostavi nove poslovne kontakte.